Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Odlazeći šef delegacije MMF-a u Srbiji, James Roof, izjavio je da u Srbiji ima prostora za uvećanje plata i penzija, ali pod uslovom da ekonomija nastavi da raste. O povećanju penzija, ali i o novom zakonu o boračkim penzijama i drugim olakšicama za učesnike ratova 90-ih, razgovarat ću sa Jovanom Tamburićem, kao i Radovanom Rakovićem ispred Udruženja sindikata penzija onisanih vojnih lica Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Evo, čuli ste dva pitanja, da krenemo od toga da je ocena MMF-a da ima prostora za povećanje penzije. Gospodine Tamburiću, kada očekujete da će doći do povećanja plate penzije? Pa evo, i ove godine se ponavlja jedna priča od 2015. godine da se krajem januara, zbog toga što su prilivi u budžet veći zbog uvećanja plata u decembru, govori o nikad boljim rezultatima u ekonomiji, a onda povezano sa tim i o povećanju plata i penzija. Mi smo svedoci da svih ovih prethodnih godina, ta priča počinje krajem januara, početkom februara, traje preko cele godine, da bismo mi u decembru saznali i shvatili praktično da nema prostora za znatnije uvećanje plata i penzija, ali je ova priča dobrodošla aktuelnoj vlasti da govori o tome kako smo na dobrom putu. Odlazeći šef delegacije MMF-a u Srbiji, ovoga puta se pretpostavljam na ovakav način zahvaljuje i pomaže aktuelnoj vlasti u Srbiji ovom izjavom koja ne znači ništa. Sve je okruglo pa na ćoše, jeli? Ali on je pre nekoliko dana je gostovao na radioteleviziji Srbije i pretpostavljam da zbog prevoda nije razumeo voditeljku koja je izgovorila jednu stvar koja nije tačna, a ta je da je MMF tražio smanjivanje penzija. Istina je da je MMF uvek tražio reformu javnog sektora i smanjivanje troškova države, a aktuelna vlast je kao jedinu reformu predložila smanjivanje penzija. Da li ima, vi ste već izjavljivali ranije da ima prostora, odnosno da ima novca za povećanje penzije, ali da to vlast ne čini? Pa mi smo uvereni da i razlozi za uvođenje ovog zakona o privremenom načinu isplate penzije nisu bili ekonomske prirode, nego da je taj zakon pre svega imao za cilj da na neki način disciplinuje građane Srbije. I to vežbanje njihovih mišića je posebno interesantno na kategoriji penzionera. Penzioneri su jedna kategorija stanovništva koja nije sklona velikim promjenama, želi jedno stabilno društvo, želi da veruje svojoj državi. Ona je uložila i najviše u tu državu i najviše u njen ekonomski prosperitet. I prirodno je da ima određenu inerciju prema svakoj promjeni. Nažalost, ova vlast je uočila tu delimičnu naivnost naše kategorije i na njoj vežba svoje mišiće i vežba koliko može i dokle može da dođe u tom nekom oduzimanju prava ljudi. Mi smo, penzioneri, su tako ta jedna kategorija najranjivija, a u isto vreme i najsklonija davanju blanko podrške vlasti. I dvoličnost ove vlasti se najviše ogleda u tome što je tako licemerna prema penzionerima. Mi smo uvereni da je umanjenjem prava nas penzionera, da su ta umanjenja u stvari bitno političke prirode, a manje ekonomske. Razlozi nisu bitno ekonomski. Mi čak i nemamo neke dokaze da i 2014. godine
to jedino rešenje bilo za stabilizaciju budžeta, ako je uopšte budžet bio u toj meri ugrožen u kojoj je vlast potencirala stalno. Vi ste od oktobra 2017. godine pokrenuli proteste penzionera. Tako je. Zapravo od 2015. godine smo mi počeli sa organizovanjem protesta vojnih penzionera zbog diskriminacije koja je izvršena prema vojnim penzionerima, prvo njihovim izbacivanjem iz Ministarstva odbrane, a onda posle toga i nepriznavanjem usklađivanja, povećavanja penzija kao ostalim penzionerima u Srbiji. A onda smo 2016. godine ubedili i ostale sindikate penzionera da organizujemo proteste zbog diskriminacije i pljačke svih penzionera u Srbiji. Tada ste i pokrenuli kampanju Stavimo tačku na pljačku penzionera. Da, pa odnos prema penzionerima od aktuelne vlasti govori o njenoj kompletnoj bahatosti, neodgovornosti, nemoralnosti, nepoštovanju zakona, ustava i tako dalje. Jer od početka je govoreno da neće biti smanjivanja penzija. Pa je onda govoreno o tome da će biti smanjivanje penzija samo 10%. A ono je ispalo od 22 do 25%. Pa je govoreno da će biti samo 3 godine. Pa je smanjivanje penzija trajalo 4 godine i da nije bilo naših protesta i da nije možda bilo i MMF-a koji je shvatio da će on doživjeti političke minuse zbog takvog odnosa aktuelne vlasti prema penzionerima u Srbiji, zakon ne bi bio ukinut. Oni bi nastavili da ga primenjuju i u prikrivenom obliku taj odnos prema penzionerima i odnos prema fondu PIO se nastavio kroz ukidanje redovnog neusklađivanja penzija, a manipulacija delom penzionera je nastavljena sa takozvanim uvećanjem penzija do 34.003 dinara do 5%. Zapravo penzioneri sa penzijom od 26.647 dinara otprilike su uvećane za 5%, a od te sume do 34.000 penzije su uvećane do 5%. A to su sume od 1.300, od 10 dinara do 1.300 dinara. Da. To je smešno uopšte hvaliti se time da ste nekome ko ima penziju od koje ne može da živi, ima 26.000 i vi sad njemu kažete, eto, ja sam vam povećao penziju za 1.300 dinara. Imate nešto da dodate? Obavezno. Dakle, važno je da se uoči jedna činjenica, iako to vlast tako ne prikazuje, a to je da su sve kategorije penzionera pogođene. Merama koje je preduzela vlada i promenama koje je učinila i u zakonodavnoj regulativi i fondu PIO. Znači, prema našem proračunu, čak i lica koje imaju najniže penzije su promenom zakona oštećene i izgubile 12% povećanja penzije. Dakle, znači, govorimo o minimalnim penzijama. Govorimo o minimalnim penzijama, znači. Mada je u javnosti stvoren utisak da su najviše pogođene kategorije penzionera sa višim primanjima, ako se dogovorimo šta je to više primanje uopšte u ovoj našoj zemlji. Činjenica je da i penzioneri... Koliko se sećam, to je bilo više od 30.000 dinara, je li tako? Sve kategorije penzionera. Znači svako onaj ko prima penziju danas oštećen je za najmanje 12%. Jer je po starom zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju vlast dužna bila da godišnje poveća penziju u prosjeku oko 5%. Sada, sećate se kad je ukinuo zakon o primjenu načinu isplate penzija, vraćeno je na stanje 2014. i onda je dato povećanje od 8%. A za ovih prethodnih 4 godine povećanje treba bude 20%. Na taj način su svi penzioneri izgubili 12% svoje penzije. I to je činjenica. Vlast stvara jednu zabunu, posebno, kažem, kod ljudi koji imaju niže penzije, da se bori za njihove interese. To je lažno i licemerno.
I to možda i odnos prema penzionerima na najbolji način pokazuje prirodu ove vlasti. Mi se borimo za prava penzionera, jer je ta kategorija stanovništva direktno udarena i lako prepoznatljivo je ugrožavanje njihovih prava. Mi se borimo za prava vojnih penzionera, jer su njihova prava dodatno ugrožena. Mi možemo kasnije o tome razgovarati. Hajde, pričat ćemo o oštećenim penzionerima. Samo želim da uključimo gledalca koga imamo u trenutnoj vezi. Pretpostavljam da hoće da možda i postavi neko pitanje i da nas pozdravi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Halo, dobro jutro. Ovde penzionerka sa Kanarovog Broda. Da vas pitam, da li možete vi kao udruženje da utičete da se izborite konačno za donetu odluku službeno glasilo grada Beograda 96/14? To je bivša rukovodstvo, znači odbornici u gradski, Skupština gradska donela odluku da svi penzioneri koji imaju penziju manje od 25.000 imaju pravo na subvenciju za prevoz. To bi bilo normalno u socijalnoj državi. I to odluka je lepo doneta, zakon je donet u gradskoj i trebalo je da stupi na snagu 1. februara 2015. Međutim, pošto se jako mnogo žalili, ovi penzioneri imaju veće penzije od 25.000, to je došlo do ušiju bivšeg premijera, gospodina Vučića, i on je lepo izašao negde polovinom februara 2015. kada je već stupio na snagu, kad smo već krenuli da idemo na kioske bus plus, ali da to se regulišemo, da imamo 407 dinara godišnje subvenciju. Normalno, ja sad ovim poslednim povećanjem imam penziju 17.000. Imala sam 15.500, pa 16, pa 17. Znači, stvarno, ja sam sada penzionerka sa ograničenim kretanjem. Gde god da krenem, evo, prvo bi krenula subotom u ove šetnje, kao prvo. Pa onda mnoge manifestacije, imamo besplatne ulaze. Šta mi vredi besplatan ulaz kad ja treba da platim prevoz, da kupim kod vozača 150 dinara kači, da se vratim za 150 dinara. Znači, da li možete vi nekako da se izborite taj zakon? To sam dobila odgovor od zaštitnika građana iz grada Brda, znači ne pričam na pamet. Slučajno glasilo 96/14. Jasno, mnogo vam hvala što ste postavili pitanje. Evo, gospodin Tamburić želi... Pa evo, ovaj odnos, ovaj primer govori u prilog onome što sam govorio, što govorimo o odnosu aktualne vlasti prema penzionerima. Prethodna vlast, beogradska vlast, je donela ove propise da penzionerima koji imaju penzije manje od 20.000 da godišnje dobijaju 13. penziju. Aktualna vlast je 2015. godine ukinula te propise i penzionere u Beogradu koji imaju penzije manje od 20.000 ostavila bez te 13. penzije. Znači, novca je bilo, međutim, aktualna vlast je taj novac troši na neki drugi način. Mi za sada ne znamo u šta je potrošen taj novac, ali znamo da je mnogo prava građana u Beogradu aktualna vlast ukinula, smanjila, i tako od trudnica do obdaništa, do penzionera i tako dalje. Gospodine Rakoviću, mi smo malo pre počeli priču o oštećenim penzionerima. Da li postoji način i na koji način se vaše udruženje zalaže u odbrani prava oštećenih penzionera? Ako dozvolite, samo jednu rečenicu. Izvolite. Znači, tragedija penzionera je više dimenzionalna. Dobro. Ona je sistematski uslovljena i ona je sa trajnim posljedicama po sve kategorije stanovništva. Bitno je da se uoči da ova vlast nema jasan koncept socijalne politike i da je ona u prethodnom periodu pokušavala da zloupotrebi naš fond penzijskog i invalidskog osiguranja i da elemente koji se tiču penzije koristi kao elemente socijalne politike. Što to znači da je novac koji je... To znači da svim licima koja imaju primanja ispod minimalnih primanja pripada određena socijalna pomoć. Dobro. Vlast do sada nije napravila niti socijalnu kartu, niti pokazuje bilo kakvo interesovanje za jedno sistemsko rešenje problema ljudi sa minimalnim primanjom. Jedino što je pokušala
jeste da fintira brigu za tu kategoriju stanovnika, penzionera, znači sa minimalnim primanjima, ali ne i za zaposlene sa minimalnim primanjima i ispod minimalnih primanja. Jedino je to što je pokušao da fintira, to je taj manevar sa penzionim fondom, odnosno sa nama penzionerima. Ali ako dozvolite da se vratim samo na jednu činjenicu, na jednu dimenziju naše borbe. Ne borimo se mi samo za nas penzionere. Ne borimo se mi ni samo za nas vojne penzionere. Mi vojni penzioneri smo doživjeli puno više udara nego ostali penzioneri. To je nas možda naterao da pre izađemo u javnost sa našim problemima. Ono zašto se mi borimo se direktno odražava na sve kategorije stanovništva u našem društvu, a posebno na omladinu. Jer zakonskim rješenjima kakva su ona sada u zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju su takva da su ona potpuno obesmislila svaki stručni rad, svaki smisao školovanja ljudi, svaku borbu za veća primanja, za napredovanje u službi. Znate, ako vama penzija zavisi od toga da li će vama aktualna vlast nešto dati ili ne dati, da li će vam vlast održati, da li će on procijeniti da od vas ima nekakvu korist pa će vam dati nekakvu beneficiju, nešto vam povećati ili nekakvu pomoć na kraju godine, onda ceo sistem pada. Onda mi ne treba da se čudimo zašto nama omladina odlazi iz zemlje. Odlazi zato što ne vidi perspektivu. A ta perspektiva, njihova perspektiva smo mi. Ako ja posle nekih svojih 22 godine školovanja i rada na odgovornim dužnostima u vojsci, ja treba da zavisim od toga da li će vlast držati, prvo ko će biti na vlasti, a posle toga da li ću ja njemu biti po volji ili ne, onda moja sudbina, mene kao pojedinca, svih nas koji smo u toj kategoriji, ali i svih članova pripadnika ovo naše društva, je na tankom ledu. I to je jedna nestabilnost protiv koje je jedna nesigurnost budućnosti protiv koje mi svi mora da se borimo. Mi smo... Kako ćete se boriti? Kako se vaše udruženje boriti? Mi smo pokušali pravnim putem, možda predsjednik može više o tome da govori, on je više u toj pravnoj sferi. Dosta smo toga uradili i pokušali smo, to je jedan smer kojim smo išli. Nadamo se da ćemo doći i uspjeti da i Ustavni sud o tome se izjasni i da Evropski sud u ljudska prava da svoje mišljenje i da osnovno se na ta dva njihova stava uspravim i pravnim putem da rešimo naš problem. Ali smo se opredelili i za drugu opciju, a ta opcija je taj jedan javni protest. Prvo što smo organizovali mi zajedno sa drugim udruženjima, proteste naših penzionera prošlih godina, ali sada smo se priključili... Da podsjetimo samo da je to bilo na trgu Nikole Pašića. Da. Da, i na drugim mestima od trga Nikole Pašića, pa smo dovozili to tu do vlade i pred vladom smo govorili sve ono što je nas opterećivo i što smo mislili da je potrebno i samoj vladi da čuje naš glas i da nas razume i da preduzme mere na poboljšanju statusa. Znači, mi nismo neprijatelji ove države, kao što nas prikazuju, mi nismo neprijatelji našeg naroda. Mi smo ovaj narod branili. Naše kolege su mnoge položile život za ovaj narod, i nama je u dubokom interesu, mi smo deo tog naroda, naš je duboki, najdublji interes, ja ne znam šta kako više treba da dokažemo, da smo mi deo naroda, da volimo svoj narod i da se borimo za dobro svoga naroda. A nažalost nije nas niko čuo. Nije nas niko čuo. Nismo dobili nikakvu reakciju, iako ste bili ispred vlade. Iako moramo priznati, evo, predsjednik je to i rekao, mi smo uvereni da i obaranje zakona o privremenom načinu isplate penzija je delom posljedica svih tih naših aktivnosti. Pa i ovaj razlog priključenju našim narodnim protestima koji već teku svake subote, jeste posljedica našeg shvatanja da mi objektivno ne možemo na drugi način i da javnosti prezentujemo status i probleme sa kojima se mi se osjećamo i da ostvarimo potreban pritisak na vlast, da vlast preduzme nešto u promjeni statusa penzionera, odnosno otvaranju jedne perspektive svih nas, pa i penzionera. Evo, pričat ćemo o tome, samo da uključimo još jednog gledalca, imamo
nekoga ko želi opet da postavi možda pitanje ili samo da nas pozdravi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Alo? Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, ja sam samo htjela da, ja imam dosta godina da se sećam tog perioda. Svojevremeno, penzioneri sa najnižim primanjima imali su takozvani zaštitni dodatak. Pri čemu odnos između najviših i najviših penzija je zavisio od zakona. I to nije dirano. Zaštitni dodatak je bio nešto što je jasno iskazivano u njihovim primanjima. I to je, ja ne znam sad da vam kažem iz kojih je to fondova išlo, ali sam sigurno da nije išlo na račun ostalih penzionera. Penzionera koji imaju više. I interesuje me zašto ova vlast ne uvede taj zaštitni dodatak i da svaki penzioner ispod određene granice ima jasnu predstavu da mu je to zaštitni dodatak, a ne penzija. Jasno. E, hvala vam veliko. Hvala i vama što ste se javili, ali pretpostavljam da vi nemate odgovor na ovo pitanje. Zašto imam, vlast... Dobro, imamo odgovor i sada je za zakonom o PIO određena... minimalna, odnosno garantovana minimalna penzija koja iznosi negde oko 14.000. Moram ovde da naglasim da su u tom delu poljoprivredni penzioneri diskriminisani jer je njihova penzija određena od 9.000. Mi smo predlagali da se to menja, međutim, kao i po ostalim pitanjima, oni koji donose odluke misle da to ne treba menjati. Gospodin Raković je malo prepomenuo da ste vi kao pravnik preduzeli, odnosno da ste pravno kao predsjednik da ste preduzeli neke mere pravne za oštećene penzionere. Šta ste uradili? Pa šta smo radili? Znači mi smo, ukratko ću na brzinu nabrojati sve što smo radili. Znači prvo smo pokrenuli narodnu inicijativu za prikupljanje potpisa, 30.000 potpisa radi poništenja ovog zakona u Narodnoj skupštini Srbije. Narodna skupština Srbije ignorisala te potpise. Zatim smo pokrenuli kampanju Stavimo tačku na pljačku penzionera sa kojom smo hteli da upoznamo najveći broj oštećenih penzionera sa razmerama te pljačke, a istovremeno aktuelnoj vlasti da pošaljemo poruku da ukine taj zakon i da neisplaćene delove penzije vrati, odnosno da oštećene penzionere obešteti. I smatramo da su naši protesti i ova kampanja Stavimo tačku na pljačku uticala na ukidanje zakona, međutim, izmenama zakona nije predviđeno vraćanje neisplaćenih delova penzije na koje je država obavezna prema članu 58 Ustava Srbije, po kojem je definisano da i kada se zbog nekakvih okolnosti, ako prihvatimo da su one opravdane, uzme neka imovina od građanina Srbije, da mu se ta imovina kasnije pod tržišnim uslovima vrati, što je slučaj sa našim penzijama. Posle ukidanja zakona pokrenuli smo jednu kampanju podnošenja parničnih tužbi za zbog štete koja je naneta za obeštećenje, zbog štete koja je naneta, u ovom trenutku u Srbiji je podneto negde oko 20.000 parničnih tužbi. Pokrenut je veliki broj upravnih postupaka i moram ovde da naglasim da je pravda, put do pravde penzionerima u Srbiji otežan zbog sudskih taksi. One su ogromne u parničnim tužbama, u parničnim postupcima. Koliko iznos? Postupku, pa zavisi od visine, na primjer 5.900 je do 100.000, od 100.000 do 500.000 je negde oko 20.000, ali se one plaćaju 4 do 5 puta, znači što nije... Nije malo svakako. Nije malo. Istovremeno, u upravnom postupku, odnosno pred upravnim sudom, taksa je negde 1.680 dinara na presudu upravnog suda. Međutim, pred kraj godine upravni sud je doneo jedan pravni stav po kojem sve tužbe upravnom sudu za naknadu štete zbog smanjenja penzija, odnosno za priznavanje prava na isplatu razlike između isplaćene penzije i penzije određene
rešenjem da odbacuju u hitnom postupku i da nas upućuju na parnične sudove. Odnosno tamo gde treba da plaćamo mnogo veće takse. Na takav način država ili aktuelna vlast igra jednu igru, odnosno ima jedan plan u kojem želi da sprečavanjem Ustavnog suda da se izjasni o ustavnosti ovog zakona, otežavanjem pristupa parničnim sudovima zbog ovih sudskih taksi, smanji broj tužbi oštećenih penzionera za naknadu štete, dovodeći nas u situaciju da će naša potraživanja po tom osnovu zastareti, jer je Ustavni sud prošle godine doneo jednu odluku u kojoj potraživanja penzionera po osnovu penzija priznaje samo do 3 godine od momenta podnošenja tužbe. U predmetima kosovskih Albanaca za priznavanje penzija koje su im ukinute 1999. godine, priznato im je pravo samo 3 godine od podnošenja zahteva. Takav stav Ustavnog suda, Evropski sud za ljudska prava je prihvatio kao racionalan. I mi u tome vidimo sada jednu opasnost po penzionere u Srbiji koji su oštećeni ovim smanjenjem penzije. Jasno, ali 20.000 tužbi zaista nije malo. Ja ću zamoliti, ukoliko da mi je režija javi, ukoliko imamo još gledalca na vezi s obzirom na to da je duže čekao. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, u programu ste? Nemamo nikoga na vezi i verujem da će se gledalac javiti ponovo. Svakako da je ovo tema koja interesuje naše građane i neka se jave na broj telefona, samo da kažem 415-9800. Izvolite. Da nešto kažem o stanju stvari u ovom trenutku. Recite. Mi smo, naše udruženje je podržano 2 puta od jednog broja poslanika, narodnih poslanika u Skupštini Srbije, pa smo zajedno pokrenuli postupak pred Upravnim sudom Srbije, Ustavnim sudom Srbije za ocenu ustavnosti ovog zakona. Dobro. Koji i taj postupak je Ustavni sud dužan da ispoštuje, međutim on i potpise 31 poslanika Narodne skupštine Srbije za sada ignoriše. Mi smo ovih dana tražili sastanak, razgovor sa predsjednicom Ustavnog suda Srbije da je pitamo do kada će to trajati. Ste dobili odgovor, kada ćete se sastati? Nismo još uvek dobili odgovor. A kada ste poslali zahtev? Pa pre 10 dana je dostavljen na molba ili zahtev i narodnih poslanika koji predstavljaju ovu grupu poslanika koja je potpisala akt o pokretanju postupka za ocenu ustavnosti. Zatim, pred Evropskim sudom za ljudska prava se nalazi predstavka sindikata penzionera Nezavisnost kojom je traženo poništenje ovog zakona, odnosno priznavanje prava oštećenim penzionerima na naknadu štete. Bez obzira kako god se ovo završilo, svaki oštećeni penzioner će naknadu štete svoje morati da traži pred sudom, na sudu pojedinačno, jer su 2012. godine izmenjene odredbe Zakona o parničnom postupku i onemogućene su grupne tužbe u sudskom sistemu Srbije. Postoji mogućnost da, ili je postojala mogućnost da aktuelna vlast posle odluke Ustavnog suda donese zakon o obeštećenju svih penzionera, međutim, oni su već pokazali svoj odnos prema tom pitanju tako što nisu definisali izmenama zakona, nisu definisali obeštećenje svih penzionera zbog smanjenja penzija. I jedan od puteva jeste smena ovog nakaradnog sistema i vlasti i obećanje neke buduće vlasti da će sve oštećene građane, odnosno i penzionere u Srbiji, obeštetiti na jedan sistemski način pravedno
onako kako to treba da bude u svakom demokratskom društvu. Ali želim da se vratimo. Gospodine Rakoviću, malo prije smo pričali o fondu PIO. Vaš stav o raspolaganju novcem? Pa fond PIO je na veliku žalost nas, ali mislim i svih treba bude, bio meta najobičnije pljačke u posljednjih 20 i više godina možda. Znači, sredstva fonda PIO su opljačkana, bukvalno opljačkana, dakle ne želim da koristim nikakav blaži izraz. Recite ono što mislite. Ta sredstva su opljačkana. Dobro. Onda je država preuzela, ako se sećate, država je preuzela finansiranje fonda PIO i, nažalost, u isto vreme i otela rukovođenje fondom PIO od penzionera. Sada država ima većinske glasove u fondu PIO i ona bukvalno odlučuje o sudbini trošenja sredstava iz fonda PIO. Istovremeno, ova vlast je počela i sa pljačkom imovine fonda PIO. Od javnosti je sakriveno što se dešava sa banjama koje su bile u vlasništvu fonda PIO. Što se dešava? Pa dešava se to da su oni zakonom preuzeli banje i sada vrše privatizaciju banja. Vrše privatizaciju banja. To je isto kao kada bi vam neko došao u vašu kuću i rekao ova kuća je moja i ja je prodajem. Tako je urađeno sa imovinom fonda PIO. Sada mi kao penzioneri nemamo mogućnost odlučivanja o sredstvima fonda PIO. Naš je utisak čak da taj fond PIO služi kao kasica prasica ili crni fond ove vlasti. Znači, iz njega se sve i svašta isplaćuje. Prihodi u fondu PIO su, nažalost, evo, ovim zadnjim merama vlasti i usvajanje novog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koliko mi informacije dobijemo, smanjene. Uplate su smanjene. Znači, mi ako se sada ne izborimo i ako ne budemo dosledni u našoj borbi za naša prava, veliko je pitanje kako ćemo mi primati penziju, ko doživi sljedećih 10 godina. Kako ćete vi sutra primati penziju? Kako će generacije koje dolaze primati penziju? Odakle? To se svi pitaju. E pa, znate što? Upravo one kategorije koje ste malo pre pomenuli, dakle, moja generacija se to pita, mlađi se pitaju, stariji se pitaju šta će biti sa njima i kako će oni penziju primiti i da li će uopšte primiti i uopšte doći i dočekati penziju. Drago mi je da tako mislite. Drago mi je da je to vama jasno. Mi to osjećamo. Svima jasno. Mi to osjećamo već na svojoj koži, ali i vidimo čemu to vodi. Znači, poslednji je trenutak da se javno, jasno i glasno u ovoj vlasti kaže da to više tako ne može. Evo vidite i ovi protesti koji se dešavaju. Oni jesu na početku koordinisani i pokrenuti od strane opozicije, to je evidentno. Dobro. Ali vidite da oni u sebi imaju jedan potencijal nezadovoljstva ljudi opštim stanjem u društvu. Ja mislim da je, to je moje lično uverenje, možemo o tome i razgovarati, ali ja sam ubeđen u stvari da je to jedno duboko nezadovoljstvo ljudi opštim stanjem. Glavni pokretač, u stvari glavna snaga ovih protesta. I sad, to je jedan potencijal koji ima u sebi snagu da zađe u dubinu tih društvenih problema i da vrši korenite društvene promene. I meni lično, ali uveren sam i nama kao udruženju, bi bilo žao da se taj potencijal izgubi. Vratit ćemo se na proteste. Samo želim da se vratim na nešto što ste rekli malo pre, a to je da su penzioneri blanko glasači. Šta ste mislili po tim što ste rekli? Znate kako? Nažalost, u Srbiji ne postoji mogućnost da informacija slobodno kruži sredstvima informisanja i da informacije dolaze do svakog građanina zemlje Srbije. Ova vlast je preuzela kompletnu vlast na sredstvima informisanja. Hvala vama što ste nas primili. Vi ste jedni od tih koji se bore za istinu. I sad ćemo vas opet, s obzirom na to da je zaista široka tema i imamo mnogo pitanja koje možda čak nećemo ni stići da... Hvala vam unapred. Da postavimo. Ali vidite šta se događa. Ja sam rodom sa Zlatibora. I ja razgovaram tamo sa mojim zemljacima. I šta vam kažu? Ja vidim da mnoge informacije koje su od životne važnosti za njih, jednostavno ne dolaze do njih. Ljudi ne znaju za to.
I onda šta se događa? Ova vlast nas predstavlja kao neprijatelje naroda i neprijatelje države. Mi smo ti neki plaćenici, ne znam nija koga, razumete, koji rušeći njih hoće da sruši državu i da unese jednu opštu nestabilnost u društvo. To kad kažete na vas, mislite zato što ste pružili podršku protestima? Ne samo zato, nego mi smo organizovali proteste. Mi se borimo protiv, ne borimo se mi protiv ove vlasti u smislu da je nama osnovni cilj da nju srušimo, ne. Mi se borimo za prava i mi se borimo za pravnu državu. Državu u kojoj će pravo biti nešto što uređuje uopšte naše odnose, a ne volja pojedinca. Mi ne želimo da ova država bude despotija bilo čija. Dakle, vi, vaše udruženje između ostalog i informiše penzionere. Tako je, tako je. Mi imamo svoj sajt, imamo na Facebook stranicu, mi se trudimo da distribuiramo sve ove naše informacije. Imamo i advokate sa kojima sarađujemo da oni u tom saradnji sa nama pokreću postupke. Znači, mi radimo u domenu što mi možemo i koliko nam ova vlast dozvoli. Ali da se vrati na ovo prethodno. I ljudi jednostavno imaju utisak, taj utisak se stalno stvara, da mi, ako nešto kažemo protiv ove aktuelne vlasti, u stvari borimo se protiv države kao takve i da hoćemo tu državu da nekome počinimo. I onda, kod jedne kategorije stanovništva, posebno tih koji i ne žele puno da se informišu, mi u samom startu dobijamo neku vrstu odbojnosti. Jer ko ste vi sada i zašto vi narušavate nekoga ko se stalno prezentuje kao zaštitnik narodnih interesa, kao veliki patriota i tako dalje. Što ako uđete u činjenice, vidjet ćete da to nije baš... Vratit ćemo se, samo da nam kažete po vašem mišljenju kolika je populacija blanko glasača, ali samo želim da uključimo još jednog gledaoca koji je na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Dobro jutro, javljam se sa Banog Brda, a želim da kažem, pozdravljam oba penzionera i vas, želim da se malo vratim retroaktivno. Mi u parlamentu imamo predstavnike penzionera, u vladi imamo ministra koji je predstavnik penzionera. Da li znaju da taj ministar je njegov babo, Jovan Krkobabić, koji je nekad bio direktor PIO fonda, uzgred rečeno taj PIO fond je upotrebljen za osnivanje jedne zločinačke organizacije, a to je bio JUL Mire Marković. I taj PIO fond je preuzela Mira Marković, tad je bio pod parol JUL-a jedan sadašnji ministar, on je sam, ja mislim, vojni ministar. Krkobabić mlađi je sa 30 i nešto godina otišao u invalidsku penziju. On je sad ministar i on objašnjava kako penzioneri mogu biti prezadovoljni svojim primanjima i kako treba da budu poslušni i da budu prezadovoljni. Eto, hvala vam. Hvala vam što ste se javili, hvala što ste dali komentar i evo podsjetili nas kako je to bilo. Svakako da ne zaboravljate ove izjave. Ne da ne zaboravljamo, nego ako dozvolite da ne budem... Da se nadovežete. Da se nadoveže na to. Partija udruženih penzionera Krkobabića i nažalost udruženje vojnih penzionera. Savez penzionera Srbije su saradnici ove vlasti. I nažalost mi sa ovim našim, sa našom borbom, sa našim idejama, sa našom željom da ostvarimo naša prava, smo često targetirani od strane njih kao neprijatelji sistema. Mi možda najveće protivnike u toj političkoj sferi imamo upravo u tim udruženjima. No, međutim, mi smo uvereni da je istina na našoj strani, to govore sve činjenice, to govori i činjenica da se sve više ljudi javlja za učlanjenje naše udruženje. Koliko ima članova u ovom trenutku? Pa to može predsjednik bolje da kaže. Evo neka nam kaže predsjednik. Pa nekoliko hiljada, to je sada podatak koji nije, upravo zbog ovih protivnika, nije za javnost. Da. Dobro. Ali mi imamo, naša snaga je u našim idejama i u činjenici da se borimo za istinu i za pravdu, za pravdu za penzionere, ali i za pravdu za sve zaposlene, znate.
za budućnost naše dece. Tu je naša snaga i naš je problem samo taj da naše informacije o nama i našim ciljima dođe do javnosti i mi smo uvereni da ćemo mi biti vodeća snaga u penzionerskoj populaciji. Ali za to vreme vi ste se pridružili protestima. 1 od 5 miliona. Logično je bilo da se mi pridružimo protestima jer smo sami organizovali 20 protesta od 2015. godine do 2018. godine. Sarađivali smo sa, zapravo imali smo zahtevi sa naših protesta, su imali podršku narodnih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Zajedno smo organizovali i podneli akte Ustavnom sudu Srbije za pokretanje postupka za ocenu ustavnosti i objedinjavanje grupe političkih stranaka, pokreta, sindikata je nešto što smo mi na našim protestima tražili. Da se objedini opozicija radi promene sistema. Ne vlasti, nego sistema i stvaranja uslova za demokratske, slobodne izbore u kojima će svaka opcija da ponudi svoj program i na slobodnim izborima proveri podršku građana takvim predlozima, takvim programima i tako dalje. Mi smo prvi na dva naša protesta, prvo na protestu vojnog i policijskog sindikata, a posle toga i na protestu penzionera, pozvali gospodina predsednika Srbije Aleksandra Vučića da ode sa vlasti i prepusti da Srbiju vode organi i organizacije koje su određene za to. Da prepusti vlast institucijama koje su za to određene. Da li ste tako da su ovi protesti u neku ruku jedan prirodan nastavak naših protesta. Mi smo poslednji protest u oktobru praktično organizovali u više gradova u isto vreme, u više gradova Srbije, Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Aleksincu. I pružili ste podršku Savezu za Srbiju. Tako je. Pružili smo podršku Savezu za Srbiju iz jednostavnog razloga što na našoj političkoj sceni ne postoji politička snaga koja ima iste političke ciljeve kao i mi. Ona se sada pojavila u liku Saveza za Srbiju i oni su u svojoj 16. tački istakli njihov cilj da se bore za prava penzionera, odnosno za prava svih onih kategorija stanovništva kojima je ova vlast nešto zakinula. Tu su i poljoprivrednici, tu su i druge kategorije, ali nas pre svega interesuje ovo za šta je naš cilj. Mi smo tu i prepoznajemo, kažem, potencijal u ovim protestima da se uz sveukupne promjene koje bi trebale slediti u ovom društvu vrati i ono, barem vrati ono što je bilo sistemsko rješenje za penzionere i da se stabilizuje taj penzioni sistem, da se on učini kao sistem koji će biti perspektivan i davati mogućnosti i mladim ljudima da znaju da mogu da predvide šta je njihova budućnost. Ovako smo mi bez budućnosti i mi jednostavno ne možemo. Sudbina naša i sudbina naše dece ne dozvoljava da mi sedimo i ćutimo i trpimo i ne preduzimamo ništa u borbi za promjenu stanja stvari. Stanje stvari sada kako jeste, ono nije dobro i ne vodi u dobrom pravcu. Mi ćemo da vidimo, mi ćemo stalno i da vršimo procenu, mi smo to i rekli predstavnicima Saveza za Srbiju. Naš je osnovni cilj da se ostvare ciljevi naše organizacije i penzionera i mi ćemo sa tog aspekta vršiti procenu i u kojoj meri su svi ti protesti i sve te aktivnosti u saglasnosti sa našim ciljevima. I bit ćemo toliko bliski ili, ne daj Bože, toliko daleki ako ti cilje ne budu ostvarili. I za sam kraj samo želim da nam kažete kako penzioneri koji su vas sada gledali i žele da se priključe na koji način mogu da vas nađu, da vas kontaktiraju i da li možete pružiti podršku svakom penzioneru koji želi da povrati, smatra da je oštećen i želi da povrati svoje sredstva. Mi u ovom trenutku imamo 16 advokatskih kancelarija sa kojima imamo sporazum na saradnji, koje ne naplaćuju svoje angažovanje do
pozitivno okončano sudske parnice. Mi smo na Savskom trgu broj 9, treći sprat, svakog četvrtka. Imamo sajt penzionervojni.rs, Facebook stranice Penzioneri Srbije, svako može da se priključi i svako je dobro došao. Mnogo vam hvala, govorili ste u naše, što ste govorili u našoj emisiji. Sljedećeg puta vas pozivam da nismo ni stigli sada da pričamo o novom izbornom zakonu o boračkim izmenama zakona o boračkim pitanjima. To ćemo sljedeći put. Do vas je kad nas pozovete. Uskoro se vidimo u studiju. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji.